Slušaj ovo, nekada davno, prije mnogo godina, u jednom gradu koji leži na dvjema rijekama... Moj polazak u školu i prvo sretanje sa onim knjigama iz kojih su iskakali mnogi junaci, vjerovatno su podobro utjecali da krenem u avanturu zvanu pisanje. Nakon 3 mjeseca porodične idile, lijepog života, kada u vas život uđe divno biće, naša ide, sunce naše koje nas je obasjalo, počinju zdravstveni problemi kod Nermine. Od tog momenta, pa zadugo iza toga još, ja nisam znao ni šta je svjetlost, ni šta je mrak, ni s kim ja pričam, ni šta ja radim, sve je to bilo stvari mehanika, nekakva mehanika. Ajda! Slikaj! Daj pusu, daj mi jednu pusu, ajda.